اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Džemat Han Bila. Osamdesetih godina 20. vijeka razvojem zajednice u dolini rijeka Bile i Čukovnice te priraštajem većeg broja stanovništva javlja se i potreba za osnivanjem sopstvenog džemata u Han Biloj. Mještani ovog područja su svojevremeno vjerske obrede, kao što su džuma namazi, bajram namazi, obavljali u džematu pode. Djeca koja su pohađala mektepsku nastavu su također odlazila u taj džemat, udaljenim oko 2 km od Han Bile. Pa je samim tim potreba za izgradnjom džamije bila sve veća, pa se na inicijativu mještana pristupilo rješavanju tog značajnog zadatka. Zemljište za izgradnju džamije površine oko 1000 metara kvadratnih uvakupili su Latif i Fata Delić, rahmetullahi alejhi. Zemljište se nalazi u samom središtu Han Bile uz rijeku Čukovnicu i lokalni put Han Bila, Ovnak, Zenica.
Dobivši zemljište i dozvolu za početak gradnje, mještani ovog područja su otpočeli realizaciju ovoga projekta. Godine 1983. Biljanska džamija je ugledala svjetlo dana. Džamija prvobitno bez minareta je završena. Prateći objekat Gasulhana završena je 2 godine poslije, 1985. Nedugo zatim javlja se i potreba za izgradnjom imamske kuće, pa su džematlije i ovaj projekat u vrlo kratkom roku uspješno obavili. Imamska kuća izgrađena je 1988. godine, neposredno u blizini džamije. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od ratnih dejstava džamija u Han Biloj nije pretrpjela oštećenja, ali se zbog dotrajalosti i istrešenosti inventara i ostalog sadržaja u novije vrijeme javila potreba za nadogradnjom novih kao i za rekonstrukcijom postojećih dijelova u i oko džamije. Tako je 2001. godine džamija doživjela svoju najveću rekonstrukciju. Izgrađen je minaret, visok 30 metara. Ovaj minaret cilindričnog oblika sa balkonom, odnosno šerefetom, je perzijski oblik gradnje minareta. Osmanlije su ovaj oblik minareta prenijele u Anadoliju i na svojstven način ovaj minaret učinili još ljepšim i izduženijim. Te iste godine proširen je i parking prostor ispred ulaza u džamijsko dvorište. Postavljena je zaštitna ograda, čime je džamija dobila jedan sasvim bogatiji izgled. U 2005. godine džamija dobija još jedan simboličan objekat, šehidsku česmu. Šehidska česma sa spomen obilježjem na kojima su ispisana imena i prezimena šehida koji su položili svoje živote braneći svoju domovinu, svjedoči i budućim generacijama da se i na ovim prostorima branio islam i sve što je bošnjačko. Vodu za šehidsku česmu, kao i za abdesthanu, darovao je Salkan Arnautović, dok su troškove dovođenja snijeli Salkić Jakub i Salkić Đula iz Kamenice kod Zvornika. Unutrašnji izgled džamije je standardni bosansko-turski oblik, gdje se u donjem dijelu površine oko 100 kvadratnih metara prostora sastoji od mjesta za molitvu i abdesthane sa stubištem.
Gornji dio čine balkon i učionica za izvođenje mektepske nastave. U novije vrijeme u i oko džamije se dešavaju manje, ali vrlo značajne promjene. Tako je 2010. godine obnovljen mihrab. Prethodna minbera zamijenjena je novom. Također je renovirana abdesthana, izmijenjena je kompletna stolarija, te druge inovacije koje ovaj objekat čine savremenijim, bogatijim i funkcionalnim. Projekti ugradnje termofasada i grijanja danas je način funkcioniranja savremenih objekata, te je isti u fazi realizacije i u ovoj džamiji, čime bi se značajno poboljšao kvalitet i ugodniji boravak, naročito u zimskom, ali i u ljetnom periodu. U džematu Han Bila od njegovog nastajanja do danas imamsku dužnost je obavljalo 6 imama. Prvi imam u džematu Han Bila bio je Rasim Efendija Spahić, danas poznatiji kao osnivač i vlasnik bošnjačko-muslimanskog radija BM u Zenici. Imamsku dužnost su zatim obavljali Aladin Husić, Enes Pašalić, Sakib Halilović, Ejub Dautović te Osman Efendija Grabus, koji je na toj dužnosti od 1989. godine pa do danas. Džematlije ovoga džemata svoje umrle ukopavaju na 3 odvojene lokacije. Mezarje Bogduša, ujedno i najbrojnije mezarje, nalazi se nadomak Han Bile, uz lokalni put Han Bila, Ovnak. Zatim centralno mezarje koje se nalazi na granici Han Bile i naselja Pode, uz lokalni put Han Bila i Mehurić. Na trećoj lokaciji se nalaze manja porodična mezarja koja su smještena na izlazu iz Han Bile prema Krabanu. Džemat Han Bila jedan je od najmlađih džemata na području Biljanske doline. Pripada Medžlisu islamske zajednice Travnik i danas broji oko 620 članova, dok mektepsku nastavu pohađa oko 80 djece različitog uzrasta. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko sagradi džamiju
želeći time postići samo Allahovo zadovoljstvo, Allah će njemu sagraditi slično u džennetu. Zatim je rekao, kad god neko ode u džamiju, jutrom ili navečer, Allah mu pripremi mjesto u džennetu, koliko god puta ode ujutro i navečer.